Prošle godine u opštini Paraćin subvencije komunalnih usluga iz opštinskog budžeta preko Centra za socijalni rad koji sprovodi proceduru koristilo je oko 6.000 domaćinstava. Početkom ove potrebno je obnoviti zahteve na vreme kako bi subvencije važile za račune tokom cele godine. Sa prvim radnim danom u 2019. godini Centar za socijalni rad je počeo sa primanjem zahteva za subvenciju utrošene vode i naknade za komunalne usluge. Tu se donesen je pravilnik i u odnosu na prošlu godinu 2018. ništa se nije promenilo. Visina subvencije je ostala ista, ostvaruje se pravo od 40% na subvenciju za utrošenu vodu i pravo 95% za subvenciju utrošene vode i naknade za iznošenje smeća u zavisnosti ko ispunjava koje uslove. Što se potrebne dokumentacije tiče? Tu se takođe ništa u odnosu na prošlu godinu nije promenilo. Lica koja ostvaruju pravo na 40% subvencije za utrošenu vodu, oni prilažu samo jedan od potrebnih dokumenata za ostvarivanje tog prava, a to je da u porodici imaju bar jedno nezaposleno lice ili bar jednog penzionera. Ili, ukoliko su članovi porodice zaposleni, u centru popunjavaju izjavu da nisu obveznici ekstra poreza na dohodak građana. Što se tiče subvencije od 95% za utrošenu vodu i naknade za komunalne usluge, Tu je procedura nešto drugačija. U principu svako ko do sada to pravo imao, on će verovatno da ostvari ove godine, s tim što ipak treba da dođe ovde kod nas da objasnimo šta je to što je potrebno dokumentacije, ali tu se praktično razlikuje od porodice do porodice, od slučaja do slučaja. U zavisnosti od konkretne situacije. Uglavnom se radi o porodicama čiji su prihodi manji od nivoa socijalne sigurnosti, zatim korisnici novčane socijalne pomoći koji to pravo ostvaruju preko Centra za socijalni rad. Ili da imaju lice koje ostvaruje pravo na tuđu negu i pomoć preko Centra za socijalni rad, ili da imaju u porodici lice koje ostvaruje pravo na boračko-invalidsku zaštitu. Zahtevi se uz dokumentaciju i popunjavanje izjava ukoliko je potrebno predaju kancelarijama 6 i 12 Centra za socijalni rad svakog radnog dana od 8 do 14 sati, a da bi pravo na subvencije važilo za račune tokom cele kalendarske godine, krajnji rok za obavljanje ove jednostavne i brze procedure je kraj februara.